الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamská internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njema nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Cijenjena braćo i poštovane sestre, kazao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga je zabilježio ima Muslim u svome sahihu: Ed dunja meta' wa khayru meta'i dunja az-zawjatu as-saliha. Dunjaluk i ovaj prolazni svijet, to su sve varljiva naslađivanja. Varljiva naslađivanja i prolazne ljepote, a najbolja od tih prolaznih ljepota i od tih dunjalučkih ovosvjetskih ukrasa jeste dobra i lijepa, čedna žena.
Uzvišeni Allah tebareke ve teala hvali poslušne i lijepe i čedne žene, pa kaže جل شأنه الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله هوالي وزيشني الله تبارك وتعالى جنه كويسو بصلوشنه كويسو كريبوسنه إشدنه koje čuvaju sebe i svoga muža i njegov imetak u njegovom odsustvu, i takve će uzvišeni Allah tebareke ve teala sačuvati. Takve žene čuva svoga muža i čuva njegovu čast kod sebe, pa neće pronevjeriti njegov imetak niti će pronevjeriti njegovu čast, niti će pronevjeriti samu sebe. Kaže znači poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je žena najbolja od cijelog ovoga dunjalučkog prolaznog blaga. Jer je čovjek isto tako prolazan kao i sve što je stvoreno. I ima svoj ograničeni životni period. Jedna od osobina koja krasi pravu vjernicu muslimanku i upotpunjava njenu čednost i krepost jeste stid. Jeste stid za koga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao u hadisu koga su zabilježili Buharija i Muslim: El haja'u khairun kullu. Stid dolazi sa svakim dobrom. Stid je svako dobro. I bilježe Buharija i Muslim da je jedan od ensarija korio svoga brata muslimana zbog prevelikog stida koji je imao. Bio je suviše stidljiv, pa ga je korio njegov brat, pa kada je to čuo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao je: ostavi ga, pusti ga, uistinu stid ne dolazi nego sa dobrim. A u drugoj predaji koja je također kod Buharije i kod Muslima kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: stid je dio imana. U isto jednom od predanja koji se isto nalazi u dva sahiha kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: iman se sastoji 60 i nekoliko ogranaka. U drugoj predaji iz 70 i nekoliko ogranaka. Najveći stepen imana jeste da čovjek kaže la ilaha illallah, da izgovori riječi koje će ga sačuvati vatre džehennemske. A najniži stepen imana jeste da čovjek ukloni neku prepreku koja je na putu, koja smeta i uznemirava svijet. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u istom hadisu: a stid je dio imana. Znači stid je dio imana. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je stid najmanji dio imana, nego je stid dio imana. Allah zna samo koliko mjesto pripada, jeli, pripada imanu, odnosno stidu u imanu. U predaji koju je zabilježio Imam Hakim, navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: el haja'u wal imanu kurina džemijan. Kaže: iman, vjerovanje ispravno u Allaha dželešanuhu, i stid su povezani. To su dvije povezane, nerazdvojive komponente. Fe iza rufija ehaduhuma, rufija l'ahar. A kaže, kada nestane jedna od te dvije stvari, nestane druge. Kada nestane stida, onda nestane i vjere. A kada nestane vjere, nestane i stida. Znači, povezano je vjerovanje, usko povezano sa stidom. Stid je, kažemo, draga moja braćo, odlika vjernice muslimanke. To je ono što je krasi i povećava njenu stepen kod Allaha tebareke ve teala, a i kod ljudi na ovome svijetu. U jednoj se predaji navodi
koji obilježi imam Dejlemi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: El haya'u hasan, walakin fin nisa'i ahsan. Stid je lijepa osobina i lijepo svojstvo, no međutim kada se stid nađe kod žene, to je još ljepše. To je još ljepše. Ova predaja, iako ima mahanu u svome lancu prenosilaca, nju podržavaju svi šerijatsko-pravni argumenti koji govore o vrijednosti stida. O vrijednosti stida u islamu. Zato stid povećava stepen jedne žene u očima ljudi na dunjaluku. Pa je bolje čovjeku da oženi ženu koja ima stid, a ne zna ni jednog jedinog ajeta iz Allahove knjige, osim onoga što je treba za namaz, bolje mu je doženi takvu ženu nego hafizu Kur'ana koja nema stida. Jer žena koja ima stid, nju će njen stid natjerati prema Allahu Dželšanu, jer ona se stidi ne samo ljudi, stranaca, nego se stidi Allaha tebareke ve teala, pa će je taj stid natjerati i on će biti povodom da ona nauči nešto iz Allahove knjige. Pa će se stiditi da sretne svoga gospodara, a da ne zna ništa od Kur'ana. Dok žena koja je naučila Kur'an, nju taj isti Kur'an koji podstiče na stid, nije poučio stidu. Odnosno, bolje kazati, nije ona uzela pouku iz Kur'ana, pa da bi bila, znači da bi bila stidna. Tako da je stid jedna nezamjenjiva osobina i svojstvo koje treba biti prisutno kod svake vjernice. Zato, draga moja braćo i cijenjene sestre, ne mogu se nikada poistovjetiti oni koji pozivaju u ove moralne vrijednosti u stid da se žena oblači na način kako je to uzvišeni Allah tebareke ve teala propisao. Ne mogu se poistovjetiti nikada sa onima koji pozivaju u nekakvu emancipaciju i u nekakvo oslobađanje žene, jer oni pozivaju u stvari u vatru džehennemsku. A uzvišeni Allah tebareke ve teala hoće ljudima džennet i hoće im džennetska prostranstva. Ne mogu se poistovjetiti jer su jedni na iblisovom šejtanskom putu, a drugi slijede objavu svoga gospodara tebareke ve teala. Govoriti o džilbabu i o hidžabu, o šerijatskoj nošnji je jako bitno u naše vrijeme. Jako je bitno da govorimo o ovoj temi. Jer kada pogledamo danas ove nevjerničke horde, a dio muslimana i slijedi u tome, kako hoće da obrukaju i kako hoće da osramote i kako hoće da iskoriste ženu muslimanku. Hoće da je iskoriste pa da bude ona gorivo džehennemsko. Kao što su i sami. Neće se zadovoljiti nego kada muslimanku otkriju i dvoje od njenih moralnih vrlina. Govoriti o hidžabu znači govoriti o uspjehu na dunjaluku i na ahiretu. Kako ne govoriti o uspjehu kada je šerijatska nošnja zaklon i zastor jednoj ženi za njeno tijelo od pokvarenih ljudskih pogleda. Kako ne govoriti da je to uspjeh na ahiretu kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga je zabilježio imam Muslim, Ibn Hibban, Malik i drugi: sinfani min ahli nar lam arahuma, dvije skupine ljudi džehennemlija, stanovnika džehennema, nisam ih vidio. Biće toliko daleko u džehennemu da ih neću nigdje ni vidjeti. Qaumun mahum siyatun kaznabil baqar yadribuna biha an-nas. Jedna skupina ljudi koja u svojim rukama drži batine ili bičeve poput kravljih repova i udaraju sa njima ljude. Wa nisaun kasiyatun ariyat mumilatun ma'ilat ru'usuhunne ke esnimetil buhtil ma'ile.
لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريح الجنة ليوجد من مسيرة كذا وكذا. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme dalje u ome hadisu, i žene koje su pokrivene a otkrivene. Žene koje su pokrivene a otkrivene, kiasijatu nariyat, kiasijat otkrivene. Oprostite, kiasijatun pokrivene, ariyatun otkrivene. Mumilat, koje poučavaju druge žene toj ružnoj naviki da budu otkrivene. Ma ilatun, koje su skrenule sa pravoga puta, koje su nepokorne svome gospodaru tebareke ve teala. Rusu hunne ke esnimetil buhtil ma ile, a njihove glave izgledaju kao krive grbe horosanskih deva. La yadkhulna al-jannah, neće ući u džennet. وَلَا يَجِدْنَ رِيحَهَا نِتِّيْنَاتْ چِمِرِيسْ جَنَّتْكِ وَإِنَّ رِيحَ الْجَنَّتِ لَيُوْجَدُ مِنْ مَسِيرَةِ كَذَا وَكَذَا. A u istinu džennetski miris se osjeti na tolikoj i tolikoj udaljenosti. Neće ni osjetiti miris dženneta, a kamoli da će ući u džennet. Kaže Imam Nevovi rahimehullahu ta'ala, u ome hadisu dolazi do izražaja jedna od poslanikovi sallallahu alaihi wasallame muđiza. A to je da nas obavijesti da će biti u ome umetu ljudi koji će batinjati svijet sa takvim bičevima koji će izgledati kao kravlji repovi. I da nas obavijesti da će doći vrijeme, da će doći vrijeme kada će žene biti pokrivene, a otkrivene. Kako to pokrivene, a otkrivene? Kaže Imam Nevovi, kad je ovako, kaže, ako je ovako bilo u prijašnjim generacijama, što onda kaže kazati za naša vremena? U vremenu u kome mi živimo. A Imam Nevovi je živio u 7. hidžreskom stoljeću. A mi kažemo, što onda kazati za naš i naša vremena nakon još 7 hidžreskih stoljeća? U kakvom smo mi fitnetu i o kakvoj smo mi opasnosti? Kaže, ovdje dolazi do izražaja jedna od muđiza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna se obavijesti o tome. Kasijatu narijat, pokrivene otkrivene. Islamski učenjaci nemaju jednoglasan stav po pitanju značenja ovih riječi. Kako to mogu biti pokrivene, a otkrivene u isto vrijeme? To bi bila nekakva prividna kontradiktornost i oprečnost u ome hadisu. No međutim, u riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako su vjerodostojni, nećete, braćo, naći nesklada. Sve je to sklad, sve je to kazano sa ciljem i sa značenjem. Kontradiktornost može biti samo u našem razumu i u našem razumijevanju, ali u riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem nema kontradiktornosti. Kažu islamski učenjaci, pokrivene, otkrivene znači da će biti pokrivene, ali tijesnom odjećom. Ona je pokrivena, ne vidi se njena koža, ali je ta odjeća tjesna, pa je odcrtala njeno tijelo, pa onda izgleda kao otkrivena. Ne to, ona je gora od one koja je otkrivena. Jer je tada izazovnije nego ona koja je otkrivena. Drugo tumačenje jeste, kaže da će biti pokrivena, ali providnim. Providnom odjećom, pa će samo tako biti još izazovnija. Ona je pokrivena, ali je u stvari otkrivena. Ili da kažemo da će jedan dio tijela biti pokriven, a drugi otkriven. Većinski dio tijela možda pokriven, ali jedan dio tijela otkriva. Kao što su činile paganke u pagansko vrijeme. Ona bi se sva pokrila izuzev ovoga dijela, gornjeg dijela grudi iznad vrata. Znači odmah ispod vrata, oprostite, ispod vrata taj dio ne bi pokrivala. Pa je zbog toga Allah Džošanu objavio i hijab da spuste jeli vela svoja na grudi svoje. Znači da jedan dio tijela pokrije, a da drugi dio tijela otkrije. Draga moja braćo, u istinu ženi u islamu pripada mjesto koje se može samo zamisliti ili se samo o njemu može maštati u drugim vjerama. Islam je počastio ženu i dao joj mjesto koje nije bilo zabilježeno u ranijim društvima, u predislamskim društvima nije bilo zabilježeno da je žena imala takav položaj. Pa gdje su onda oni koji pozivaju
koji pozivaju emancipaciji i civilizaciji, a to je u stvari malverzacija i to je odvajanje žene od njenih pravih istinskih vrijednosti, gdje su oni koji pozivaju i koji govore i zagovaraju da žena u islamu nema prava. Takvi šišmiši nisu pogledali u šerijatsko-pravne dokaze, niti u Kur'an, niti u sunnet, pa da razumiju šta je to Allah Dželešanu dao ženi od prava i šta ona ima od prava u islamu. Kada pogledamo u druge braćo nevjere koje su iskrivili njihovi monasi, svećenici i tako dalje, vidjet ćemo kako je žena ponižena. I da žena u njihovim religijama nema nikakvih prava. Pa zato danas pozivaju u emancipaciju nekakvu, jer se ne mogu vratiti svojim vjerskim duhovnim vrijednostima, jer ih nemaju. Jer je žena kod njih ponižena, pa onda ne spominju, pa ne kažu kod nas u kršćanstvu ili u židovstvu žena ima to i to. Ne, ne govore to, nego kažu idemo na nešto novo. Pa zagovaraju onda nekakvu emancipaciju. Ne pozivaju se na svoju nevjeru, jer ona ne vrijedi ničemu, jer su je iskrivili, jer su ženu ugrozili i sva njena osnovna ljudska prava od nje uzeli. A kako da ne bude ženi pravo u islamu kad je uzvišeni Allah tebareke ve teala objavio ovu vjeru kao zadnju opomenu? Da bude svjetlo i nur ljudima do sudnjega dana, da se ponose ovom, da se ponose ovom vjerom. Spominje Muhammed Kutb u svome dijelu Ešubuhat Havle l'Islam da je žena kod jednog od Bizantijaca, znači u njihovo vrijeme, da nije imala nikakva prava. Da je čovjek imao pravo da raspolaže svojom ženom kako hoće. Mogao je svoju ženu prodati, mogao je svoju ženu ubiti, mogao je sa njom učiniti šta želi, nikome ne bi zbog toga odgovarao. Jer je smatrao da je žena njegovo apsolutno vlasništvo i da može činiti sa svojom ženom šta želi i kako želi. A kod starih Grka smatrali su da čovjek nasljeđuje svoju majku nakon smrti njegovog oca. Naslijedio bi svoju majku. Pa je mogao ženiti svoju majku, mogao je prodati, ubiti, učiniti sa njom šta želi. To je bilo njegovo puno pravo. Nasljeđivao bi svoju majku nakon smrti svoga oca, kao što nasljeđuje zemlju ili neki drugi imetak. I zato ovaj ružni običaj je ostao kod jednog dijela Arapa. Ostao je kod jednog dijela Arapa i oni su to praktikovali. Ženili su svoje majke ili ženili su žene od svojih očeva. Pa kaže Allah tebareke ve teala: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila." I nemojte da ženite ono što žene vaši očevi. Ono što su ženili vaši očevi nemojte vi ženiti. Osim od onoga što je bilo, osim od onoga što ste već učinili, uistinu je to ružan put i to je razvrat veliki kod Allaha da se tako nešto učini. To je ružan put i ružan je takav postupak da čovjek oženi ženu svoga oca. Naravno, majku to je još ružnije, još gore. No međutim, da čovjek oženi ženu svoga oca koja je njegova maćeha, također nije dozvoljeno, to je zabranjeno i to je haram. Kaže Ibn Abbas u predaji koju je zabilježio Ibn Džarir Taberi u svome tefsiru, da je rekao Ibn Abbas, kaže, u džahilijetu su ljudi zabranjivali i nisu ženili ono što je Allah Dželešanu zabranio, osim žena svojih očeva. I spajali su dvije sestre. Pa je Allah tebareke ve teala objavio ovaj ajet: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa." I nemojte ženiti žene koje su ženili vaše očevi. I objavio je uzvišeni Allah tebareke ve teala u narednom ajetu: "وَاَنْ تَجْمَعُ بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ." I da spojite, Allah vam zabranjuje. Allah šanu kaže na početku ajeta: "حُرِّمَتْ عَلَيْكُمْ أُمَّهَاتُكُمْ" i tako dalje, dok ne dođe, zabranjuje vam se vaše majke, dok ne dođe, nakon spomenutih zabranjenih vrsta za ženitbu, spominje
uzvišeni Allah tebareke ve teala tu وان تجمع بين الاختين وان تجمع بين الاختين الا ما قد سلف i da spojite dvije sestre osim onoga što je bilo prije toga. Znači zabranjeno je čovjeku da spoji dvije sestre, da ima dvije sestre žene. To je po našem šerijatu zabranjeno. Može čovjek oženiti jednu pa je pustiti pa nakon toga oženiti drugu sestru. To je dozvoljeno. To je dozvoljeno, to je halal po konsensusu uleme, jer je tako uradio ko? Osman radijallahu anhu. Kad je jedna od čerki Allahovog poslanika preselila, poslanik je oženio drugom svojom čerkom. To je znači dozvoljeno. Ali da spoji dvije sestre, to nije dozvoljeno. Zašto nije dozvoljeno da čovjek spoji dvije sestre? I zašto nije dozvoljeno da čovjek ženi ono što je ženio njegov otac? Prvo, kada bi čovjek spojio dvije sestre, time se kidaju rodbinske veze. A cilj šerijata jeste povezivanje i učvršćenje rodbinskih veza. A nije da se rodbinske veze kidaju. I čovjek kada oženi ženu koja je već bila jedan put u bračnoj vezi, on zamrzi tog njenog bivšeg muža. Obično se tako dešava. Nekad sa pravom, nekad bez prava, ali ga zamrzi. Pa možete zamisliti kada bi čovjek oženio ženu svoga babe, svoju maćehu, onda bi zamrzio koga? Svoga oca. A to nije cilj šarijata. Cilj šarijata je da dijete voli znači svoga roditelja. Pa je zato uzvišeni Allah tebareke ve teala zabranio da dijete, da sin ženi ženu svoga oca, svoju maćehu. Ili da otac oženi svoju snahu nakon što je njegov sin pusti. To je isto zabranjeno, to je haram. Nikada je više ne može oženiti. Jer bi u tom slučaju otac zamrzio svoje dijete. A to nije bio nikako cilj šerijata. Dakle, ovdje kada je uzvišeni Allah tebareke ve teala zabranio da se muslimani žene sa ženama koje su ženili njihovi roditelji, to je zabranio sa ciljem radi sklada i harmonije jednog društva, radi dobrih međuljudskih odnosa među njima. Kada pogledamo dalje u druga nevjernička društva i u ideologije, vidjet ćemo jednu očitu nepravdu koja se činila ženi. Pa kada pogledamo u židovsku nevjeru, oni kažu žena je taj osnovni uzrok što je Adem alejhisselam istiran iz dženneta. Zbog žene je Adem istiran iz dženneta. Žena se uvukla u jednu zmiju pa je nagovarala Adema alejhisselam da počini grijeh. Pa je počinio grijeh. Pa kažu zbog toga je Allah dželešanu kaznio ženu, pa ona mora nositi dijete i ona mora imati svoj mjesečni ciklus i ona mora imati znači onaj nifas nakon poroda. Kaže to je Allah tebareke ve teala kaznio ženu pa joj je li dao ova svojstva koja nisu svojstvena je li čovjeku. Hoće kazati da je žena ovaj ukleta i prokleta i kažnjena do sudnjega dana. Kada bi to bila da je učinila jedna žena, ne bi Allah tebareke ve teala kažnjavao sve žene. Allah je pravedan. Ali tako oni uče. Njihovo je učenje nepravda i zulum, jer su oni sami zulumčari i nepravednici na ovome dunjaluku, pa mora i njihova ideologija i njihova nevjera mora biti nepravda. Kada pogledamo u Hindose, oni svoje učenje zasnivaju na tome da je žena šeitan. Kažu žena je šeitan. I u njoj nema nikakvog dobra. Poučavaju svoju djecu u školama da je žena gora od zmije i od vatre. Da je to najgore biće koje postoji. Nema žena pravo da živi nakon što njen muž preseli. Kada njen muž preseli, istoga dana mora biti spaljena u vatri. Ili je moraju zaklati i prinijeti kao žrtvu, ili je moraju zaklati i prinijeti kao žrtvu nekom od svojih kipova. Tako se znači opode i tako se ponašaju prema ženi. Tako je bilo u pagansko vrijeme. Kaže Omar ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhu, kaže nismo znali šta je vrijednost žene i nismo ženi pridavali nikakvu pažnju, smo joj davali bilo kakva prava kada smo bili u džahilijetu. Sve dok nije Allah tebareke ve teala došao sa islamom i objavio islam, pa smo onda, kaže, počeli davati ženama ono što im pripada od prava.
U jednoj se predaji navodi, koju bilježi imam Buharija, kaže, nismo dozvolili našim ženama da nam se obraćaju nikako. Nije žena mogla upitati muža zbog čega i kako i zašto. To nije imala pravo. To je bilo strogo zabranjeno. Kaže se u drugoj predaji, kaže, jedne me prilike upitala, kaže, pa sam se patio pruta. I kaže, počeo sam je udarati. Znači, ovo je bilo nakon islama, nakon što je došao islam, ostalo je tih svojstava u čovjeku. Jer čovjek kada se u paganstvu nauči i privikne da udara svoju ženu, onda i kad uđe u islam, on se ne može lahko osloboditi te loše navike. Pa je neophodno da žena bar sedmično osjeti težinu njegove ruke. To je neophodno, da ne bi zaboravila kako izgleda to kada muž udari svoju ženu. Ne može se osloboditi tog ružnog običaja i te ružne navike, iako Allahu Dželešan na srcu pada. Iako je čita hadis da poslanik kaže, nemojte udarati svoje žene. Ne može se opet osloboditi. Opet, znači, njegova žena doživljava iste stvari one koje je doživljala u paganstvu. Pa kakva je onda vrijednost njegovog islama? Kakva je onda vrijednost njegovog islama? Kažemo, ovdje su ljudi u ovim društvima ugnjetavali ženu i njena osnovna prava uzimali. Nije se ona smatrala nikako se nije smatrala živim bićem. 1973. godine, braćo, pogledajte ovaj slučaj i zapamtite ga dobro, pa vidite onda emancipaciju i civilizaciju i kulturu kojoj poziva ovo pokvareno zapadnjačko kršćansko društvo, koji se predstavljaju svijetu kao mirotvorci, kao dobročinitelji, pozivaju u fadilet i u dobrote, hoće ženu da oslobode islamskih okova, umišljenih islamskih okova. Pa su 1973. godine napravili jedan simpozij svojih monaha i svojih svećenika, pa su raspravljali. Pa kažu, prvo pitanje i jedino pitanje, da li žena ima dušu? Da li žena ima dušu? Neki spominju da su ovo bili neki francuski kršćani i svećenici, da je to bilo u ranijem periodu. No međutim, ova je verzija za koju sam saznao da je to bilo 1973. godine. Znači, u prošlom stoljeću. Kažu, ima li žena dušu? Nekako su se smilovali, pa kažu, dobro, ima dušu. E, kaže, hajde sad da vidimo je li njena duša insanska ili je hajvanska, životinska, ili je šejtanska. Da vidimo kakva je njena duša. Pa su kazali, dobro, pretpostavimo da je njena duša insanska, da je ona čovjek nekakav, nekako živo biće. Da li ona zavrijeđuje da bude, da li zavrijeđuje da bude sluga u kući svoga muža? Da li može biti sluga da služi svoga muža u njegovoj kući? Pa su jedva pristali na to da žena ima pravo da služi svoga muža u svojoj kući. Pogledajte stanja kod kršćana, kod savremenog, naprednog, civilizovanog svijeta, kako se oni ophode i kako oni mišljenja imaju prema ženi. Zaslužuje jedva da bude sluga u kući svoga muža. A pogledajte, braće, u islamu. Pogledajte kako je u islamu. Svaki čovjek je u islamu, to možemo slobodno kazati, da je on sluga svoje žene. Islam je takav. Čovjek je u islamu sluga svoje žene. I on služi svoju ženu. Tako je u islamu. Takav je islam. Pogledajte šerijatsko pravne dokaze i pogledajte praksu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa ćete vidjet ćete dobro ko je kome sluga. Čovjek mora da radi na polju i da stiče opskrbu za svoju porodicu, za svoju ženu i za svoju djecu. Da je hrani, da je odjeva. I nakon toga, kada dođe, od sunneta je lijepo da svoju ženu u kući pomogne. Da pomogne u njenim svakodnevnim poslovima koje čini. Pogledajte poslanika sallallahu alejhi ve selleme, on je imao 9 žena kada je preselio i svaka od njih je imala po jednu sobu. A to nisu sobe bile, to bi više bili možda u naše današnje vrijeme nekakve ostave gdje mi ostavljamo one stvari koje trebamo za svakodnevni život, male prostorije. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže, kada bi poslanik klanjao, kaže, ja kada bi pružila svoje noge, on ne bi imao gdje seždu učiniti. Pa kad bi pošao na seždu, kaže, dotakao bi moje noge, pa sam mi, kaže, morala pokupiti da bi on gdje imao svoje čelo spustiti.
mala sobica, sobičak, šta ima u sobi raditi, međutim, pored toga poslanik je sallallahu alejhi ve selleme radio u svojoj kući. I pomagao svojim ženama. I zato ne smeta čovjeku, muslimanu, vjerniku, da uhvati u svoje ruke usisivač ili bilo šta drugo i da učini od posla u kući. To je sunnet poslanika, najboljeg Allahovog roba koji je kročio zemaljskom kuglom. E zato kažemo, s jedne strane, svaki čovjek musliman treba da žali što nije žena. Jer je žena ta koja uživa, ne uživa čovjek. Čovjek radi, on vuče i on tegli, a žena je ta koja uživa u svojoj kući. Jer kućni poslovi, koliko god da bili teški, ne mogu se, kada se realno pogleda i objektivno sagleda, ne mogu se uporediti sa teškim fizičkim poslovima koji se čine svakodnevno mimo kuće. Zato kažemo, s jedne strane, čovjek treba da žali musliman, što ga nije Allah tebareke utala učinio ženom, pa da tako uživa. Upravo suprotno onome čemu pozivaju kršćani u današnje vrijeme i čemu su pozivale njihove priješnje generacije i njihovi pokvareni očevi. Ovo su znači ljudi i generacije koji pozivaju i koji zagovaraju da u islamu ima nepravda prema ženi i da žena nije dobila svoja osnovna ljudska prava u islamu. I nažalost u ovome slijedi jedan dobar dio muslimana. Muslimana džahila koji nisu razumjeli ni Kur'an ni sunnet ni Allahovu tebareke ve teala vjeru, pa onda kada god dođu nevjernici sa nekakvom potvorom na islam i na ženu muslimanku, onda oni to vjeručke prihvate i smatraju to ispravnim postupkom i onda šire te i bliske ideje. Jedan od najvećih protivnika hidžaba od muslimana i najvećih neprijatelja šerijatske odjeće u ovo vrijeme jeste Turska. Ta zemlja koja zaslužuje desetine potresa koji su joj se desili. Ona to uistinu zaslužuje. Govorimo ovdje znači o Turskoj, o zemlji koji je uzvišeni Allah tebareke ve teala kaznio brojnim potresima zbog onoga što su oni činili. Neće Allah dželšanu kazniti jedan narod dok se ne okrenu od Allahove dželšanu objave i dok ne budu činili ono što je Allah dželšanu zabranio. Pa je uzvišeni kaznio bolnom patnjom. Zabranili su hidžab u školama osnovnim, srednjim, na fakultetima, u državnim institucijama i tako dalje. Nema žena pravo hidžaba. A ovo je put i menheđ iblisa prokletog i židova. Pa su se stopili sa židovima i sa iblisima i slijede u tome, pa zabranjuju muslimankama da nose hidžab. Jer židovski protokol kaže: kada vam kaže muslimanka pruži svoju ruku, vi njoj pružite svoje ruke i prihvatite je, jer je to, kaže, plijen koji se ne može nadoknaditi na drugi način. To je jako vrijedan plijen. I nećete, kaže, doći do kudca da ga srušite i da na tom kudcu svoj zamišljeni hejkel napravite, kaže, dok ne skinete hidžab žene muslimanke sa njene glave. Niti ćete, kaže, doći do Kabe dok ne odvojite Kur'an iz muslimanskih srca, iz srca muslimana, muškaraca. Kada skinete sa žene taj hijab i tim hijabom pokrijete Kur'an, pa žena bude otkrivena, a Kur'an pokriven, e onda ćete vi doći do kuca, onda ćete doći i do Kabe. To je njihov cilj. I to je njihov put. To u njihovom protokolu stoji. Koga su postavili da fesad i nered po zemlji siju, jedna od tih tačaka jako bitni za njih jeste da pokvare ženu. Ne ženu općenito, nego ženu muslimanku, jer su druge već onako pokvarene. Pa hoće znači da pokvare muslimanku i da time jeli, zavladaju sa muslimanima. Ovdje kada govorimo o Turskoj i o njenim nasrtajima i napadima otvoreno na islam, a to je kufur u Allaha tebareke ve teala da se nešto zabrani, da se praktikuje od Allahove dželešanu vjere i da se ne dozvoljava, to izvodi čovjeka iz vjere. Govorimo o vlasti, o turskim vlastima, ne govorimo o narodu. Narod turski je kao i drugi muslimanski narod. Među njima ima vjernika, pravih mu'mina, a ima onih koji su blijedi u svome vjerovanju. Ima fađira, fasika, a ima i nevjernika.
No međutim, ovdje kada govorimo, govorimo o vlastima, jer su vlasti zabranile. Oni su to u Turskoj zabranili, pa šta su onda učinili? Čak su tražili od francuske ambasade u Turskoj da zabrani svim Turkinjama u Francuskoj da nose hidžab. Nisu se šeitani zadovoljili da zabrane hidžab gdje u svojoj zemlji, nego kaže svim Turkinjama koje žive u Francuskoj, mi ćemo tražiti posredstvom francuske ambasade da se zabrani da nose hidžab. Pa je francuska ambasada prihvatila taj poziv i nakon izvjesnog vremena dolazi im odgovor, kažu Francuzi, mi to, kaže, ne možemo zabraniti. Mi živimo u demokratskoj zemlji. Mi smo demokratska zemlja, pa ne možemo to ljudima, jeli, zabraniti. Vidimo, znači, braćo, koliko je neprijateljstvo nekih muslimana prema islamu. I kako mrze islam. U svojoj duši, kada se spomene nešto od islama i od onoga što je od Kur'ana i od sunneta, tada se u njihovim grudima ne pojave samo varnice, nego se sve lomi, vulkani mržnje iz njihovih grudi izbiju. I onda dođu na kraju da brane muslimanima da budu muslimani. Jer kada ne mogu muslimane odvojiti na lijep način od vjere, onda ih prisiljavaju i prisilno ih odvajaju. Zar nije osnova da žena, taj lijepi biser i ukras, bude sakriven negdje i da se ne pokazuje svakome? Onaj ko ima sredstva i meta, gdje ga čuva? Da li ga iznese na ulicu pa da svako gleda njegov imetak, ili to krije? Pod šiframa takvim i takvim ne može, i onaj ko provali nekakve bankarske sisteme i tako dalje, ne može lako doći do toga da uzme ta sredstva, jer je to osigurano. Krije i čuva ono što je vrijedno. A za nije poslanik rekao da je najvrijednija stvar na dunjaluku, šta? Žena, lijepa i čedna žena, nije imetak i nije para. I zato ovdje, kada dođe do otkrivanja žene, muslimanke, to napravi fesad i nered u muslimanskom društvu i to je ono čime je zadovoljan Iblis i čime su zadovoljni njegovi najveći i najpristrasniji sledbenici, a to su Židovi, da je Allahovo tebarake o ta'ala prokletstvo na njih do sudnjeg dana. Kada vidimo, braćo i cijenjene sestre, kako muslimanka, kakva je prava imala, ako se mogu uopšte nazvati pravima, jer to je više uzimanje osnovnih ljudskih prava, u drugim pokvarenim društvima, onda možemo shvatiti vrijednost naše vjere. Kaže Ibnu Abbas radijallahu anhu, žena, kaže, u pagansko vrijeme, kaže, nije, kaže, imala nikakva prava. Ne samo to, nego kaže, kad bi došlo vrijeme da bude trudna, onda bi, kaže, morala uzeti, kaže, sa sobom svoju opskrbu koja joj treba i otići pod jedno drvo daleko u pustinju da rodi dijete. Pa ako rodi muško dijete, vrati se kući sva sretna i radosna, nasmijanog lica. A kaže, ako rodi žensko, onda se odmah, kaže, ona ga ukopa, u istom momentu ukopa ga pod tim drvetom sa prvim uzdisajima tog djeteta. Odmah ga stavi pod zemlju i ukopa ga i vrati se svojoj kući pogurene glave i namrštenog lica. I ne smije se čak ni osmijehnuti. Ne smije se osmijehnuti, a mora plakati. Zbog onoga što traži od nje društvo u kome se nalazi. Jer su se tada ženska djeca ubijela i živa ukopavala. Zato kaže Katade radijallahu anhu, čudim se, kaže, čovjeku koji ujutro iziđe iz svoje kuće, vodi sa sobom psa, vodi pašće sa sobom. Cijeli dan ga hrani i sa njim se igra, a kaže, kada se naveče vrati svojoj kući i čuje da mu je žena rodila žensko dijete, kaže, njegovo lice pocrni i postane tužan i naredi da se to dijete, jeli, ukopa. Zato, braćo, kada bismo danas mi vidjeli čovjeka koji je dignuo svoje ruke Allahu tebarake o teala i kaže, Allahu dragi, vrati nam to prvo vrijeme paganstva koje je bilo. Vrati nam to prvo vrijeme paganstva, ne bi to bilo ono najveće zlo.
jer bi se taj čovjek u najmanju ruku smatrao od onih koji između dva zla biraju manje zlo. Jer ono pagansko vrijeme koje je bilo je kudi kamo bolje nego paganstvo u kome živi danas ovaj napredni zapad. Materijalno napredni zapad u čemu živi, to je gore, kudi kamo gore nego ono u čemu su živjeli pagani u prvo njihovo vrijeme. Neka od žena koja je trebala da se uda, kada dođe vrijeme udaje, smatrala je to najgorim periodom za sebe. Jer kada bi je njen muž doveo svojoj kući i određeno vrijeme kada bi boravila kod njega, da bi dobio dijete kako želi, onda bi svoju ženu poslao kod jednog pjesnika ili vojskovođe, dobrog ratnika i tako dalje, nekakvog genijalca, i da ostane njegova žena kod njega sve dok ne zatrudni od njega. Pa bi onda tu ženu vratio sebi sa takvim djetetom. Znači, tražio bi od čovjeka koji je ugledan, junak, vješt, učen i tako dalje, da primi njegovu ženu kod sebe, da mu rodi dijete od njega. I zato žene, znači u tim društvima, nisu imale nikakva prava. Navodi se u brojnim povijesnim izvorima, kada bi neka od tih žena došla u mjesečni ciklus, morala bi izići vani u pustinju i morala bi boraviti sama, zatvorena ispod jednog šatora, i samo bi neko dolazio da joj hranu da u taj šator i nakon toga bi se okretali. Pas u današnjim vremenima ima kudi kamo bolje i ljepše uslove nego što imala žena u tim vremenima. Kada je čovjek njen napusti godinu dana, odnosno kada preseli, ona je godinu dana morala biti zatvorena u jednoj mračnoj sobi. Nije mogla nikako izlaziti napolje, niti je imala pravo da je ljudi vide. Morala bi znači biti zatvorena u toj prostoriji, ne bi imala pravo da sječe svoje nokte, niti da se kupa, niti da svoju kosu krati i tako dalje. Morala bi znači ostati u takvom stanju, tek nakon godinu dana bi joj bilo dozvoljeno da iziđe iz svoje kuće. Pogledajte samo priču Abdullaha ibn Mugafela, koji kaže: sjedio sam jedne prilike sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, pa sam mu pričao šta sam učinio u džahilijetu. Kaže Allahov poslaniče, kaže, mi smo imali djecu u džahilijetu koju smo ukopavali, žensku djecu, nakon što se rode. Pa sam, kaže, jednoga dana izišao iz svoje kuće, a moja žena je ostala trudna. Kaže, kada sam se vratio kući, vidio sam, kaže, pred vratima dijete, žensko dijete koje je imalo 4 godine. Pa sam upitao ženu, čije je ovo dijete? Kaže, Allahov robe, to je tvoje dijete. Nije se vratio 4 godine. Kaže, vidio sam, kaže, nešto što je bilo najljepše na svijetu. Nikad ljepšeg stvorenja nisam vidio u životu. Kaže, pa sam rekao svojoj ženi, kaže, spremi je i u najljepšu je odjeću obuci. A oni su imali običaj, kada će ukopavati djecu, da je lijepo obuču. Pa mu je kazala njegova žena, Allahov robe, to je emanet od Allaha Đelešanu. To ti je emanet koga ti Allah dao, nemoj pronevjeriti emanet svoj. Pa sam joj rekao, neću pronevjeriti emanet, spremi je, želim da odem sa njom do nekih svojih rođaka da ih posjetim, da je vide. Pa sam izišao sa njom i došao sam, kaže, do jednog bunara. Idući, kaže, prema bunaru, kaže, ona se uvijek, kaže, hvatala za moju odjeću, jer je shvatila, konačno, prvi put vidjela svoga oca i velikom ga ljubavlju zavoljela. Kaže, pa je išla uvijek uza me, između mojih nogu trčala, dok, kaže, nismo došli do toga bunara. Kaže, pa sam došao do bunara, kad sam došao do bunara, uzeo sam je, kaže, za njene noge i onako je nageo na taj bunar
i htio sam je pustiti. Pa kaže, nisam imao srca. Sjetio sam se riječi moje žene koja je kazala, to je emanet od Allaha Dželešanu. Kaže, pa sam je vratio. No međutim, kada sam se malo odmaknuo od bunara, sjetio sam se, kaže, šta će kazati ljudi, šta će kazati moj narod ako je ostavim u životu. Pa sam se, kaže, ponovo vratio bunaru. Pa sam istu stvar učinio. Pa je, kaže, opet nisam bacio. Kaže, kada sam se i drugi put odmaknuo od bunara, sjetio sam se šta će kazati moj narod. Kako pogledati narod u oči? Kaže, pa sam se vratio do bunara. I ponovo sam je uzeo za njene noge i držao je iznad bunara, a ona je vikala, oče moj, nemoj pronevjeriti emanet. Čula je svoju majku kada je kazala da ne provjeri svoj emanet, pa kaže, oče moj, nemoj pronevjeriti svoj emanet. Kaže, pa sam je pustio. Pa sam sjeo, kaže, pored bunara i čuo sam, kaže, njene krikta je u vodi. Kaže, sve dok jednom nije ušutala. Sve dok se više ništa nije čulo. Kada je nakon toga Abdullah ibn al-Mugaffel prestao da priča ovu priču, pogledao je poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a niz njegovo lice sure suze. Pa mu je kazao jedan od ashaba, teško ti se rasplakao si poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Rasplakao si Allahovog vjerovjesnika svojom pričom. Pa je potražio poslanik da mu još jednom ponovi tu priču koju mu je ispričao. Pa mu je rekao, tako mi Allaha, o Abdullahe, da sam na bilo kome izvršio šerijatsku kaznu zbog grijeha koga je učinio u džahilijetu, kaže, sada bi te kaznio. Sada bi i tebe ja ubio. Zbog ružnog djela koje si počinio. Prema kome? Prema tom nejakom stvorenju i prema tome manetu koga ti je uzvišeni Allah tebareke ve teala dao. Draga moja braćo, mi govorimo o šerijatskoj islamskoj nošnji. Neophodno je da prije nego što počnemo govoriti o ovoj temi, da napravimo jedan uvod koji će nam možda uzeti cijelo jedno predavanje, no međutim on je neminovnost da bi se shvatila vrijednost šerijata, ove vjere i šerijatskog hidžaba. Jer šerijatski hidžab, kada nestane u jednom društvu i kada se ne bude znalo za šerijatski hidžab, onda se raširi nemoral u takvim društvima. Jer je skidanje šerijatske nošnje prvi i osnovni uvjet da se raširi nemoral. A nemoral je jedno od najvećih ružnih dijela i najvećih grijeha kod uzvišenog Allaha te barake u ta'ala, za koje on silovito kažnjava. Kaže naš uzvišeni gospodar te barake u ta'ala, ezanijetu ozani feđlidu kulle wahidin minhuma mi'ete dželde. Vi onoj nemoralnici i nemoralniku udarite svakom od njih po stotinu bičeva. To se odnosi na ljude koji nisu oženjeni niti udati. Ako je čovjek neoženjen i žena neudata, momak, znači, i djevica, ako učine nemoral, onda bivaju kažnjavani. Znači, mislim ovdje, nisu oženjeni, bivaju kažnjavani time da se bičuju po stotinu bičeva. No, međutim, čovjek koji je oženjen, a počini nemoral, takav se u islamu kamenuje. Kamenuje se. Pogledajte samo kakvu je Allah žanu kaznu propisao za nemoral. Da se uzme jedna rupa, da se iskopa, da se čovjeku skine njegova odjeća i da se stavi u tu rupu i da se onda gađa kamenčićima do njegove smrti. Bolna patnja, bolna kazna čovjeku koji počini nemoral. Ovo ukazuje neminovno na veličinu i pokuđenost tog djela i na sramno djelo koje je čovjek učinio. Ako je, znači, čovjek oženjen i žena udata, onda bivaju kamenovani. Do smrti. No međutim, ako je čovjek momak i djevojka koja nije bila udavana, oni se bičuju. Bičuju se sa stotinu bičeva
i bit će protjerani jednu godinu iz svoga mjesta. Po većini islamskih učenjaka. Osim po Ebu Hanifi, koji kaže da se takvi prepustaju sultanu, da on može nekakve dodatne mjere i sankcije poduzeti, neće biti protjerani. Međutim, po većini islamskih učenjaka bit će protjerani. I to potvrđuje predaja Ebu Hureyre, koju je zabilježio Imam Buharija u svome Sahihu i Muslim, da je jedan čovjek iznajmio od drugog čovjeka njegovog sina da radi kod njega. Pa je ovaj počinio nemoral sa njegovom ženom. Pa je došao otac toga jeli, dječaka ili momka koji je počinio nemoral sa njegovom ženom, pa ga iskupio, dao mu je 100 ovaca i jagnje i vratio svoga sina nazad. Pa su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kazali: o Allahov poslaniče, on je učinio tako i tako. Kaže, pa smo mi pitali nekih učenih, pa su kazali da mora biti, kažnjen on sa 100 bičeva, a ona da mora biti kamenovana. Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha presuću vam po Allahovoj knjizi. Njemu pripada 100 bičeva i godinu dana da se protjera iz svoga mjesta. A kaže, idite njegovoj ženi, pa ako prizna, onda je kamenujte. Jer se ona ne može kamenovati samo njegovim priznanjem. To nije dovoljno. Moraju biti 4 svjedoka. Koja su to vidjela. A ako ona prizna, nju kamenujte. Pa su bičevali ovoga momka i protjerali ga, a otišli njegovoj ženi pa je priznala, pa su je kamenovali. Dakle, pogledajte samo kako je uzvišeni Allah tebareke ve teala bolnu patnju pripremio za onoga ko počini nemoral. Jer je to, braćo, jedno ružno djelo. Jer je to ružan čin koji kvari cijelo jedno društvo. A hidžab, šerijatska islamska nošnja, je upravo taj prvi zastor i prvi bedem koji spriječava činjenje i širenje nemorala u muslimanskom društvu. Mi ćemo uz Allahovu tebareke ve teala pomoć nastaviti govoriti o ovoj temi, o islamskom hidžabu. Govorit ćemo u narednim našim izlaganjima koje će se sastojati, Allah najbolje zna, iz najmanje 2 ili 3 još dijela. Govorit ćemo o opasnostima razgolićavanja, gledajući to kroz hadise i kroz praksu prvih generacija. Potom ćemo onda u jednom predavanju govoriti posebno o uvjetima šerijatskog hidžaba. Kako to treba da izgleda šerijatska nošnja kod muslimanki? Jer su brojna danas pitanja da li se nešto može nositi, da li se smatra šerijatskom nošnjom i ne smatra itd. Pa ćemo postaviti ona pravila i one principe na osnovu koga svako može razlučiti kada uzme nešto dodeće, da li se to smatra šerijatski validnom odjećom ili ne. Molim uzvišenog Allaha tebareke ve teala da nas uputi na pravi put, da ojača naš iman, da popravi stanja muslimanki, da učini muslimane borcima za njihovu vjeru i da nam najbolje uči naša zadnja djela i da nas spoji u džennetu sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim i šehidima, a divno su oni društvo. Sallallahu ala nabina Muhammedin wa ala alihi washabihi ecma'in. Wa jazakumullahu khairal jazaa.